Zadatak koji ćemo sada uraditi odnosi se na decimalne zapise, odnosno procente. I pitanje je koji je decimalan zapis za 1%. Ovdje imamo nekoliko ponuđenih odgovora: 0,01, 0,05, 0,1 i 0,2. Mi ćemo ovo matematički prvo uraditi pa onda dati odgovor. 1% znači 1 kroz 100, a 1 podijeljeno sa 100 je 0,01, pa je naš rezultat upravo ovo pod A. Znači tačan odgovor je pod A, znači 0,01. Pod B, C i D su netačni odgovori. Hvala vam na pažnji i prijatno.